Gost vesti je Dragan Đuričin, profesor ekonomskog fakulteta i član nedavno formiranog Nacionalnog saveta za privredni oporavak. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Profesore, videli smo, danas je počela rasprava o rebalansu budžeta i vidimo da sadašnja vlast kaže da tim rebalansom hoće da pokrije ogroman dug koji je napravila prethodna vlada prema njihovim rečima. Da li tim predloženim merama, na primjer povećanjem PDV-a, to može da se ostvari? Pa, svakako je činjenica da je ovo jedna inercija budžeta i budžetskog deficita koji je nasleđena delovanjem prethodne vlade i normalno u toj inerciji ima prostora za traženje rešenja na prihodnoj strani. Ali rešenja su i na rashodnoj strani u smislu da se smanje odgovarajuća trošenja. Postoji diskrepanca između onoga što je nova vlada identifikovala, to je 235 milijardi, i onoga što je stara vlada najavila, to je 224 milijarde. U svakom slučaju, politika vlade, pre svega Ministarstva finansija, je da se na neki način obaveze države i kredibilitet prema investitorima i prema onima koji imaju potraživanje prema državi održi. Odnosno da se sve moguće obaveze isplate u celosti ili u značajnom delu. U tom smislu bilo je neophodno platiti Fiatu dugovanje i to 2/3 duga prema Fiatu. Tu je 12. plata za železnicu koja nije balansirana. Tu je rast troškova kamata po osnovu javnog duga, obzirom da je dinar međuvremenu devalvirao, a kamate nekada i porasle. Tu su i troškovi, sudski troškovi koje plaća država. I to je ono što je prethodna vlada bilansirala. Međutim, došlo je do devijacije zbog promjene makroekonomskog okvira. Ono što je novo u ovoj vladi... To sam trebala da vas pitam, da li povećanje PDV-a kao jedna od predloženih mera može da pokrije donekle taj ogroman javni dug koji je narastao? Balans između prihoda i rashoda je uspostavljen. Pri tome je pronađen prostor i za antikrizne mere, koje u svakom slučaju treba da reše neka goruća problema socijalne stabilnosti, to je 13. penzija za najugroženije slojeve stanovništva. Da, ta 13. penzija i ukidanje niza parafiskalnih nameta, da li su to ne doprinosi rastu prihoda u državnoj kasi? Već naprotiv. Ukidanje parafiskalnih nameta i 13. penzija su trošak. Međutim, prihodi su tako definisani da postoji balans. Tu je još veći trošak, doprinos za poljoprivredu, obzirom da je prethodna vlada propustila priliku da dva mesečna doprinosa isplati iz 2011. godine, a sadašnja vlada je bilansirala rebalansom budžeta 12 mesečnih rata za poljoprivrednike. Imajte u vidu da je ovo isto antikrizna mera, obzirom da imamo dramatične posljedice suša. Ako je poljoprivreda prioritet, onda to treba uraditi. Kad kažete balans, na što konkretno mislite? Balans između prihoda i troškova. To znači da će uspjeti da se pokrije ovaj ogroman javni dug ovakvim rebalansom budžeta? Tako je, s tim što deficit će biti i dalje prisutan i deficit se mora pokrivati iz drugih izvora, iz kredita. Međutim, ono što je jako važno, to je da treba imati u vidu da je ovo nasleđen, inercioni rebalans budžeta i da će novo ministarstvo finansija imati priliku da pokaže svoje namere budžetom za 2013. godinu i sada je definisano u skladu sa zahtjevima Fiskalnog saveta da za 2013. bude 3,5% budžetski deficit, da 2014. bude 1,9, a 2015. 1,0. Znači, trend je dobar, što može da na neki način relaksira zahteve Međunarodnog monetarnog fonda u vezi sa održavanjem budžetske stabilnosti u Srbiji. Evo, kratko za kraj da vas pitam. Sutra počinje dvodnevni menadžment forum Jugoistočne Evrope. Okupit će ekonomiste iz regiona. Šta će biti glavna poruka tog skupa? Vidite, glavna tema. Mi se posljednjih 12 godina u sprovođenju tranzicije u Srbiji uglavnom bavimo
makroekonomskim merama, održavanjem makroekonomske stabilnosti. Za to uglavnom koristimo kao osnovni alat inflaciono targetiranje, odnosno monetarne mere. Međutim, vrednost se stvara na nivou preduzeća i banaka. I mi smo hteli ovim forumom, koji u svom naslovu ima uloga poslovnih lidera, da skrenemo pažnju na mikroekonomske mere, na industrijske politike i na načine da se poveća proizvodnja, a ne da se držimo samo slepo održavanja budžetske ravnoteže i smanjivanja inflacije ispod dvocifrenog nivoa. Zato na ovom forumu učestvuje u samoj raspravi preko 70 najuglednijih privrednika iz regiona. Među njima ima i dva bivša premijera, ima tri bivša guvernera, ima dva sadašnja guvernera, ima dva sadašnja člana fiskalnih saveta i normalno tu su naši najveći predstavnici vlasti, premijer, ministar financija i guverner.